kao medije civilnog društva, finansiram se uglavnom iz podrške budžeta. Imamo dijelom i komercijalno finansiranje. Šta je problem? Što nismo dragi onima koji dijele pare bilo na lokalnom nivou, bilo na pokrajinskom nivou za sufinansiranje medijskog sadržaja. Zašto? Zato što prosto ne idemo u zlaku i što se držimo profesionalizma u novinarstvu kao osnovnog postulata i od toga ne odstupamo, što znači da smo i kritični i analitični, što naravno njima ne odgovara. Šta je naša specifičnost, šta je onaj problem koji se izdvaja u odnosu na druge lokalne medije, je to što smo mi zapravo u Novom Sadu smješteni, upravo zbog nedostatka para, nemamo ni dovoljno saradnika, nemamo ni zaposlenih, nemamo ni dovoljno honorarnih saradnika. Bilo bi jako dobro da imamo mogućnost da zaposlimo mlade novinare, nemamo novac za odgovarajuću opremu i šta je još za nas specifično, nemamo vozilo. Dakle, poljoprivreda je rad na terenu, poljoprivreda nije rad u gradu. Mi moramo da obilazimo Vojvodinu, da obilazimo Srbiju, da radimo na terenu. Svega toga bez financija i bez podrške nema.